Poštovani prisutni, profesori, asistenti, studenti i svi učesnici 11. sportskih igara, dobrodošli na svečano otvaranje. Čast mi i zadovoljstvo da otvorim igre u kojima je učešće uzelo 40 igrača za stoni tenis i 38 ekipa sa po 8 igrača u malom fudbalu. Ukupno je učesnika oko 400, tako da mogu reći da je ovo jedan od najuspešnijih turnira do sada. Sportske igre se sastojao iz dva odbora. Univerzitetskog odbora menadžerke Elme Mavrić i menadžera Envera Međedovića. Takođe je tu i studentski odbor koji čine asistenti student master studija Sadije Rebičanin, studenti osnovnih studija i predsednik studentskog parlamenta Muhamed Zuković, Ajša Biševac, Esma Ljajić, Hamza Dolovac, Sabina Duran, Ajša Bakić, Elsan Rastoder, Elmir Purišić, Edina Cikotić, Nejla Delić, Esma Škrijelj, Anela Korać, Denis Škrijelj, Zerina Bojadžić, Ramiz Ramović, Zerina Kadrić, Almira Zejnjelović i Agron Kandić. Sada bih pozvala menadžera Envera Međedovića da se obrati prisutnima. Najpre želim sve da vas poselavim, da vas pozdravim, da vam poželimo dobrodošlicu na naš univerzitet. Ovo su već tradicionalne sportske igre koje se organizuju u našem univerzitetu. Biće igra znači u fudbalu i stolnom tenisu. Prethodno smo imali sportske igre u šahu i u košarci. Ono što jeste što se razlikuje u odnosu na ranije turnire, kao što ste čuli, još veći broj ekipa i naravno tu su i novčane nagrade koje smo pripremili za one koji su najbolji, naravno koji će osvojiti prvo, drugo i treće mesto. Prijavilo se 28 ekipa u fudbalu i 40 učesnika u turniru u stolnom tenisu. Mi ćemo sada obaviti izvlačenje i onda će biti sistem eliminacije što se tiče fudbala, naravno što se tiče stolnog tenisa i oni koji izgube jednom time će i završiti turnir. Verovatno ste i možda propratili pravila vezana za dalje tok takmičenja. Polofinalna igra, utakmica za prvo mesto i utakmica za treće mesto bit će u hali Pendik. Još jednom dobrodošli i osjećajte se kao kod svoje kuće. Zahvaljujemo se. Ispred studentskog odbora master student i sada naš asistent obratit će se Sadije Rebičanin. Poštovani prisutni, cenjena upravo, dragi profesori, kolegi i koleginice, poštovani takmičari, ja vas sve selam i pozdravljam. Iskoristit ću ovu priliku da se obratim vama kao neko ko je studirao na ovom univerzitetu, stekao određena znanja i sada kao neko ko je dobio šansu od strane univerziteta da predaje i da prenosi to svoje znanje na mlađe generacije. Ako bi mene neko lično od vas upitao koji je to najbolji univerzitet, ja bi mu bez imalo sumnje odgovorio da je to internacionalni univerzitet. I ta moj odgovor bio bi praćen čvrstim ubeđenjem. Jer pre svega ono je produkt svega onoga što sam ja stekao, svih onih uspomena i osjećaja koje sam stekao studirajući na ovom univerzitetu. Ovo je mesto gde svaki student ima podjednaka prava, gde svaki student ima iste šanse. Ovo je mesto gde vas uče da je najbolje ono što je vaše i da volite ono što je vaše, a da cenite i da poštujete ono što je tuđe. Apelovao bih na sve mlade, isključivo na studente i srednjoškolce, da usmere svoj fokus u cilju ostajanja i delovanja na ovim prostorima. Jer nije se neko tek tako mučio i stvarao sve ovo da bi mi imali, a da okrećemo leđe i tražimo nešto tuđe, van granica, bolje, a okreti glavu od svog. Potrebno je pre svega da verujemo u sebe, da pre nego što poželimo da dobijemo nešto, budemo mi taj motor pokretač koji ćemo da damo nešto. Znači da uradimo nešto prvo što je do nas, pa tek onda će rezultati doći sami od sebe. Također bih pozvao i sve studente da se uključe u što većoj meri u manifestacije koje organizuje Internacionalni univerzitet i time stvore sebi veće šanse, afirmišu u sebe i osjete čari korisnog rada za zajednicu. Pozvao bih također i sve srednjoškolce da dođu, da se upoznaju sa Internacionalnim univerzitetom i da osete vrednosti koje gaji ovaj Internacionalni univerzitet. Također da vide uslove koje posjeduje ovaj univerzitet za sticanje znanja. S obzirom da nama predstoje sada turniri u stolnom tenisu u fudbalu,
Meni je čast da mogu u ime organizacije i u svoje lične ime da vam poželim puno sreće. Prijatan boravak na Internacionalnom univerzitetu. Od vas tražimo samo fair play uz poruku neka najbolji pobedi. Hvala vam puno. Zahvaljujemo se Sedu, a sada ćemo započeti žreba. Obratit će nam se kratko Hadži Jonus Đanković. Uvaženi takmičari, eselamu alejkum. Posle ovih svih govora koje sam sad čuo, ja isto kada se nalazim na jedno svjetsko prvenstvo ili evropsko prvenstvo, da učestvujem u ovakvoj manifestaciji kao što je Internacionalni univerzitet. I treba da vam je svima čas, kako vama, tako i meni, što se nalazimo na ovakvom jednom univerzitetu koje daje svoj doprinos da bi se što bolje družili i činili. Ja kao bivši igrač i profesor u medresi ima puno odek mojih učenika koji se osjećam u datom trenutku kao domaćin ovog univerziteta. Meni je pripala čas da budem sudija. Nadam se da ću ja uz Božju pomoć pokušati sve da dam o sebe, da bude fair i korektno, a nadam se i sa vaše strane i da ćemo ovaj turnir koji je blagoslov za ceo ovaj naš Sandžak i šire da damo doprinos onako kako i dolikuje ovom institucionalnom svijetu. Ja se zahvaljujem organizatoru, upravi, menadžeru, drugom menadžeru, profesorima, doktorima i svim ostalima i želim vam sve najlepše u našem daljem takmičenju i druženju. Esselamu alejkum. Zahvaljujemo se, a sada počinjemo žreb za mali fudbal. Izvolite. Ovo je bilo izvlačenje za mali fudbal. I vidjeli ste parove koji su zvučeni, znači vidite po grupama, 7 grupa, neće igrati svako sa svakim, nego će biti sistem eliminacije. Znači u svakoj grupi će se odigrati maksimalno 2 utakmice i onda će se ići na ponovno žrebanje, ponovno biranje parova koji će posle igrati do polufinala i onda naravno ono što ćemo organizovati kasnije u hali Pendik, polufinale i finale. A sada ćemo pristupiti izlačenju pareva za stoni tenis. Znači to je 21. par, isto će biti sistem eliminacije, tako oni koji izgube time su i završili turnir. Onda nakon toga ćemo opet napraviti parove, do momenta kad se napravi
mogućnost za polufinalne, odnosno finalnu utakmicu ili finalni meč. Dakle, stoni tenis počinje sutra sa početkom u 10 časova, mali fudbal u srijedu. Ostale informacije dobit ćete na WhatsApp grupama. Hvala puno svima, želim vam fer i korektnu igru.